U Beogradu je prijavljena epidemija malih boginja. Prvi slučaj zaraze zabeležen je 6. februara, a od tada do danas obolelo je 11 pacijenata. Epidemiolozi kažu da se novi slučajevi pojavljuju svakodnevno i da nisu međusobno povezani. A kakva je situacija u opštini Obrenovac? Kod nas u Obrenovcu trenutno nema prijavljenih pacijenata sa malim boginjama, ali moramo se pridržavati svih mera zaštite, znači i redovne vakcinacije, to nam je jedina prevencija, da nam ne bi se pojavile male boginje kao što su se pojavile već u Beogradu, znači bukvalno su nam na vratima. Male boginje su jedna od najzaraznijih virusnih infekcija. Klinička slika se lako prepoznaje. Dete bude febrilno 3-4 dana, znači krene suzenje očiju, krene sekret iz nosa, grbuckanje u grlu i posle 4. dana febrilnosti kreće ospa koja nam kreće znači od glave gde se prvo javlja iza ušiju, pa se javlja po licu, spušta se naniže, znači idemo od vrata pa dole ka grudima, to je ta neka makulozno-papulozna ospa koja je onako slivena, jarko crvena, to je znak znači da su već morbile krenule, znači i obavezno je dete dovesti na pregled. Komplikacije uzrokovane malim boginjama su češće kod dece mlađe od 5 godina i odraslih osoba starijih od 20 godina. Morbila, odnosno male boginje, dovode često do komplikacija kao što su upala pluća, upala srednjeg uha, meningitisi i encefalitis upala mozga, gde nam mogu ostaviti trajne posljedice po zdravlje ili dovesti na kraju do smrtnog ishoda. Naravno, kod odraslih su isto komplikacije kao što se javljaju kod dece, znači kao što sam već rekla, upala pluća, upala srednjeg uha, upala mozga i najvažnije nam je znači imunizacija, da su sva deca redovno primila MMR vakcinu, znači obe doze, da bi napravili taj kolektivni imunitet. Jedina prevencija je vakcinacija. Revakcinacija i MMR vakcina uvode se 1993. a obuhvat imunizacije drastično pada od 2007. Priče o štetnosti vakcine i roditeljski strah neki su od razloga za ovakvu statistiku. Pa roditelji se najviše plaše MMR vakcine, znači plaše se u stvari autizma, što nema veze sa MMR vakcinom. Jedino što nam se MMR vakcina, prva doza vakcinacije MMR vakcinom kreće u tom periodu kada se ispoljavaju simptomi autizma. Znači roditelji obično, ajmo kao da odložimo vakcinu, da sačekamo da dete progovori, da dete prohoda, što nema uopšte opravdanog razloga da odlažemo vakcinaciju MMR. Što znači da je potrebna imunizacija, da roditelji slušaju svoje lekare, da redovno vakcinišu svoju decu. A kada bi dete trebalo da primi prvu dozu vakcine? Prva doza MMR vakcine znači kreće već od 13. mjeseca, znači posle prvog rođendana, tada dolazi dete na sistematski pregled i ako je zdravo, znači nema temperaturu, može već da primi od 13. mjeseca prvu dozu MMR vakcine. Druga doza MMR vakcine je u predškolskom uzrastu kad nam se deca pripremaju za upis u prvi razred osnovne škole. Ako se prime dve doze, MMR vakcina je efikasna u 90% slučajeva, a osim od morbila, MMR vakcina štiti od zaušaka i rubele.